Cvetković je na skupu u ambasadi Francuske u Beogradu, koji je organizovala kompanija CoFace zajedno sa Privrednom komorom Srbije, za nosioce pomenutih sertifikata, istakao da je posjedovanje sertifikata od suštinskog značaja za napredak svake kompanije. Ministar privrede je istakao da je sertifikat ključan za unapređenje digitalne prisutnosti i usklađenosti sa direktivama Evropske unije za promovisanje uspešnih preduzeća. Zahvaljujem se Fondaciji za kulturu kvaliteta i izvrsnosti Privrednoj komori Srbije, ali i Ministarstvu privrede Republike Srbije, na čijem sam čelu, u organizaciji ove manifestacije koja trasira put ka razvoju oblasti infrastrukture kvaliteta u Srbiji već više od dve decenije. Promoviše izvrsnost u poslovanju kroz organizaciju takmičenja za nagradu Oskar kvaliteta. Kompanije koje učestvuju u ovom takmičenju postigle su odlične rezultate na tom polju i tako služe kao primer dobre prakse ostalim kompanijama. Kvalitet je ključna komponenta uspeha u današnjem poslovnom svetu, a poslovna izvrsnost predstavlja temelj konkurentnosti i prednosti, konkurentske prednosti. Kroz ovaj forum imamo priliku da se upoznamo sa najnovijim trendovima, iskustvima i najboljim praksama u ovoj oblasti. To će nam pomoći da unapredimo naše organizacije, povećamo efikasnost i konkurentnost na tržištu. Republika Srbije je posvećena podršci razvoju kvaliteta i poslovne izvrsnosti. Kroz različite inicijative i programe radimo na stvaranju povoljnog privrednog okruženja. Važno je da zajednički radimo na poboljšanju kvaliteta proizvoda i usluga, jer će nas to učiniti konkurentnijim na globalnom tržištu. Na skupu su se obratili i Milun Trivunac, savjetnik predsjednika Privredne komore Srbije, i Milka Zakić ispred kompanije CoFace.